missão Bosnia e Hercegovine u saradnji sa Centralnom izbornom komisijom Bosne i Hercegovine pripremila je projekat Dani otvorenih vrata izbornih sistema u Bosni i Hercegovini. Projekat će se održati u više općina, odnosno gradova, a u sklopu projekta unapređenja integriteta izbornih procesa u Bosni i Hercegovini 2024. i 2026. godine, u skladu sa preporukama i međunarodnim standardima. Dani otvorenih vrata danas su upriličeni u Mješovitoj srednjoj školi Kalesija, a u saradnji sa Općinskom izbornom komisijom Kalesija. Dakle, svrha ovog projekta jeste da mladi birači se upoznaju sa izbornim procesom, da znaju šta je to izborni sistem i odviće se i proces glasanja na samom biračkom mjestu, dakle simulacija od samog biračkog mjesta, objašnjavanje šta to rade, predsjednik, članovi biračkog odbora, kako se uređuje, koje je mjesto i uloga posmatrača u izbornom procesu i na kraju krajeva zatvaranje samog biračkog mjesta u procesu izbora. Dakle, ovi mladi birači koji u ovom periodu stiču pravo na glasanje, dakle, imaju mogućnost da vrše odabir između onih političkih subjekata za koje oni smatraju, a ujedno i kandidata unutar tih političkih subjekata ako se radi o predstavničkom organu vlasti, koji će najbolje ostvarivati njihove interese u svom mandatnom periodu na koji budu izabrani. Projekat, kad je u pitanju predstavljanja u općini Kalesija, je dogovoren sa Centralnom izbornom komisijom i misijom OSCE-a, terenski ured, terenska kancelarija Tuzla, gdje smo mi zajedno sa Mjesovitom srednjom školom Kalesija u partnerskom odnosu organizovali da nas vršimo prezentaciju tog projekta. Misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini je prepoznala tu važnost, pogotovo za birače koji prvi put izlaze i mlade birače, da, dakle, taj projekat uvjetno kolokvijalno nazvano First Time Voter, Youth Voter, dakle, cilj je da u saradnji sa Centralnom izbornom komisijom, misijom OSCE-a, djeci koja su sada završna godina srednje škole i koji su već punoljetni ili će biti punoljetni na izborni dan i prvi put izaći na glasanje, da im približimo proceduru glasanja, proceduru koja se odvija na biračkom mjestu na izborni dan, ali svakako da ih upoznamo sa onim elementarnim pojmovima o izbornom sistemu Bosne i Hercegovine, u političkom sistemu, o tome za koga glasaju 6. oktobra ove godine, kako se glasa za načelnika, šta je važeći i nevažeći glasački listić, kako se glasa za općinsko vijeće, šta je to proporcionalni izborni sistem, većinski izborni sistem. Dakle, neke temeljne pojmove koje možda nisu još uvijek učili u osnovnom, temeljnom obrazovanju u srednjoj školi u okviru predmeta demokracija i ljudska prava, pa da to sada malo nadopunimo sa jednim školskim satom. Nakon teorijskog dijela učenici su i praktično imali priliku upoznati se sa načinom glasanja. Jedna grupa učenika bili su članovi biračkog odbora, druga grupa posmatrači političkih stranaka, nevladinih organizacija pa i međunarodnih. Ostali su bili glasači, svi prisutni, odnosno predstavnici OSCE-a, predstavnici Centralne izborne komisije, predstavnici Općinske izborne komisije Kalesija ukazali su na važnost glasanja 6. oktobra 2024. godine. Ja evo i ovom prilikom u ime Centralne izborne komisije i u svoje lično ime želim sve birače u općini Kalesija da pozovem da izađu 6. oktobra. Dakle, to je prilika, vi znate, u predstavničkoj demokraciji nemate druge šanse da birate predstavnike nego kad su izbori. A znači, sljedeća prilika je po redovnim terminima za lokalne izbore tek za 4 godine. Ne računajući, dakle, opće izbore koje će se možda biti za 2 godine, ali za ove lokalne, ova lokalna vlast se bira sada i sad je prilika, dakle, da svi iskoriste svoje pravo, da izađu i da na taj način utiču na izbor onih koji će nas predstavljati naredne 4 godine, odnosno koji će predstavljati birače u Kalesiji naredne 4 godine. Neizlazak, evo, ne do Bog svakoga onoga, daje samo šansu da neka manjina izabere vlast u Kalesi. Zato pozivam još jednom sve birače upisane u centralni birački spisak u izvode za glasanje u Kalesi da 6. oktobra izađu i daju svoj glas onima koji su po njihovom izboru i savjesti
koji će najbolje predstavljati ih naredne 4 godine. Dani otvorenih vrata izborni sistem u Bosni i Hercegovini već su održani u nekoliko BiH gradova, a u narednih nekoliko dana bit će upriličeni između ostalih u Tuzli, Banja Luci, Sarajevu, Travniku.